Nakon usvajanja izmjena i dopuna zakona o izbjeglicama koje se očekuje na jesen, izbjegla i prognana lica iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine koja žive u naselju Košutnjak u Čačku, moći će da podnesu zahteve za otkup stanova. Ovo je najnovija informacija iz Gradske stambene agencije koju već dugo čekaju stanari ovih zgrada u koje su se uselili 2008. godine. Na taj način biće rešen njihov dugogodišnji problem, odnosno umjesto plaćanja zakupnine, stanove će moći da otkupe po povoljnim uslovima i biće zadovoljni sa obzirom da su učestvovali u pregovorima, kaže direktorka Gradske stambene agencije. Da problem postoji oko otkupa stanova u naselju Košutnjak, slaže se i direktorka Gradske stambene agencije. Međutim, u momentu kada su se izbjegla i prognana lica useljavala u stanove, zakon o izbjeglicama nije tada postojao, već je donet kasnije kada su stanari bili zakupci. Osim toga, ovaj zakon nije predviđao međunarodne donacije, objašnjava direktorka. Kroz ovu izmenu i dopunu zakona o izbjeglicama koje se očekuje s jeseni, korisnici ovog programa, znači svih 7 gradova i opština, bit će posebno tretirani i da će im se posebne mogućnosti otkupa, tako da eto, čekamo to rješenje da se prezentuje u Narodnoj skupštini i da naravno mislim da će korisnici tu biti izuzetno zadovoljni, obzirom da su učestvovali u pregovorima za te izmene i dopune, da će se to pitanje konačno rešiti. U naselju Košutnjak izgrađeni su stanovi u okviru programa SIRP koji je finansirala vlada Italije. Ovaj program realizovan je u Čačku i u još 6 gradova u Srbiji. Izgrađeno je 10 objekata sa 102 stana koji su namenjeni izbjeglim i prognanim licima iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine i jednom broju lokalnog stanovništva. Porodice su se uselile u stambene jedinice pre 14 godina kada je potpisan ugovor o zakupu. Od strane stanara formiran je inicijativni odbor kao i od predstavnika lokalne samouprave. Da reše status, kada su stanovi u pitanju, obraćali su se i pismeno i usmeno, kaže Jelić. Grad Čačak je voljan svakako da im pomogne. Nije ostalo da nije im dao odgovor niti grad, niti gradska stambena agencija preko koje se sprovodi ovaj program. Sami korisnici su preko svojih predstavnika i svih ovih gradova imali, da kažem, mogućnost da se obrate i da razgovaraju sa predstavnicima Republike Srbije u predsjedništvu Republike Srbije u Beogradu i postojao čitav niz sastanaka. Naravno, prisustvovao je i grad Čačak sa svojim predstavnicima, to je bio pre svega gradonačelnik iz našeg grada kao i iz drugih gradova sa svojim saradnicima. Imali smo pre toga čitav niz dopisa što od samih korisnika gdje su oni izlagali mogući način rješavanja problema, pa i naravno naših odgovora, sugestija i sve to išlo ka predsjedništvu i naravno ka Narodnoj skupštini Republike Srbije iz razloga što je to mesto gdje će se taj problem rješavati. I naš grad kao i ostali gradovi voljni su da naravno reše, jer ovo jeste neki vid problema da neko ko je tu već 14 godina nema rešeno svoje stambeno pitanje, nije ni to cilj, niti našem gradu, niti ostalim gradovima, tako da je grad Čačak voljen da pomogne i svoju volju je izrazio na tim sastancima, ne samo usmeno, već i pisanim putem smo se izjašnjavali na taj način. Stanove će moći da otkupi lokalno stanovništvo koje živi u zgradama iz programa SIRP na Košutnjaku. U tu kategoriju spadaju lica koja nisu imala rešeno stambeno pitanje, sa nižim primanjima, invalidi, samohrani roditelji. Neće se moći primeniti ovaj zakon o izbjeglicama, ali postoji čitav niz zakona koji će s tim u vezi ili su u izmeni ili će se menjati da bi se također i njima omogućilo pravo, pošto su učesnici istog programa, da ostvare mogućnost da stanuju po istim uslovima ili bar sličnim kao i njihove komšije u tom naselju. Jelić podsjeća da su po novom programu, čija je realizacija započeta prošle godine, izbjegla i prognana lica iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, mogla da učestvuju na konkursu za stanove na Ljubičkeju. Njihova izgradnja je završena, u toku je primopredaja, a nakon toga useljavanje. Specifičnost ove izgradnje bila je takva da je Evropska unija preko komesarijata za izbjeglice finansirala objekat od 25 stambenih jedinica za tu kategoriju lica, gdje su oni pri samom konkursu imali informaciju, a to će biti i slučaj kada se usele, prvi 6 mjeseci moći će da koriste stanove po zakonu izbjeglicama u formi zakupodavnog odnosa, nakon čega imaju pravo i otkupa ovih stambenih jedinica. Kažem, poseban program daje posebne propozicije. Korisnici SIRP programa bili su pozvani da učestvuju na konkursu za stanove na Ljubičkeju. Za one koji nisu učestvovali na konkursu, na jesen će se rešavati njihovo stambeno pitanje.